Uhapšen je 34-godišnji S.J. osumnjičen za dvostruko teško ubistvo. Iz policije je saopšteno da je hapšenje izvršeno danas oko 15 časova na bulevaru Jaše Tomića. S.J. se tereti da je noćas oko 4 sata metalnom šipkom usmrtio dvojicu Novosađana starosti 26 i 29 godina. Po odobrenju javnog tužioca on je zadržan do 48 sati, a u zakonskom roku bit će dovedena saslušanje sudiji za prethodni postupak. Tela ubijenih mladića jutros su pronađena ispred jednog ugostiteljskog objekta u centru grada, a ekipe hitne pomoći intervenisale su po pozivu policije. Jutros oko 4 časa i 45 minuta na poziv policije intervenisale su naše dve lekarske ekipe u ulici Vojvođanskih brigada ispred moje kafanice. Na licu mesta naše lekarske ekipe konstatovale su smrt dve mlađe muške osobe. Mediji prenose da su mladići nastradali u tuči, da su smrtonosne povrede zadobili udarcima, štanglama i pajserima, a da je jedan od ubijenih bio vođa vošenih navijača.